Sportski blog započinjemo priznanjem za novopazarski futsal. Naime, prvotimac ovdašnjeg prvoligaša Milan Mutavžić debitovat će za reprezentaciju Srbije u prijateljskim utakmicama protiv evropskog prvaka Portugala u Sinesu. Dve selekcije će prvi meč u tom portugalskom gradu odigrati 3. aprila od 19.15, dok će dan kasnije odmeriti snage od 18 časova. Reprezentativci Srbije okupit će se 1. aprila u Staroj Pazovi, a na spisku selektora Gorana Ivančića nalazi se 14 igrača. Dodajmo da će Novi Pazar u meču 18. kola sutra od 18 časova dočekati Beogradski Fon. A fudbaleri Novog Pazara sjajan niz pokušat će da nastave u nedjelju. Nakon očekivanog trijumfa u Jagodini, na gradski stadion stiže odlični Beogradski Sinđelić, četvrtoplasirani na prvoligaškoj tabeli sa 33 boda, dok je Novi Pazar šesti sa 27. Sigurno da će biti jedna dobra utakmica, pravi derbi, ono što kažu. Igrali smo prvu utakmicu tamo sa njima, gdje je bilo bez golova, 0-0. Mislim da i nadam se da ovaj put neće biti bez golova, da će publika uživati i da ćemo naravno mi pobediti. Da li će to biti sa jedan ili više golova, to ćemo vidjeti na samoj utakmici, ali nadam se pobedi i nadam se da nastavimo ovaj niz koji smo započeli, 3 utakmice, 7 bodova, da ovaj ciklus od 4 utakmice završimo sa 10 bodova i onda smo u nekoj mirnoj luci. Ovo je ujedno i derbi 19. kola, a očekuje se spektakularna atmosfera na tribinama, tim pre što je utakmica zakazana u večernjem terminu od 18 časova. Rukometaši Novog Pazara, vodeći na tabeli Super B lige Istok Zapad, u utakmici 16. kola gostuju u Negotinu domaćem Hajduk Veljku. Meč počinje u subotu u 19 časova, u derbiju kola u Leskovcu se sastaju Dubočice i Vranje. Gostovanje očekuje košarkaše Novog Pazara. Tim Boška Đokića u duelu 24. kola druge lige igra u Nišu protiv Konstantina. Veliki dvoboj i derbi je kraj Đetinje, gde će se sastati vodeća Sloboda i Mladost, koja deli drugu poziciju sa Novim Pazarom. Utakmica u Užicu počinje u 19 časova, a sat kasnije meč u Nišu.